Ministarstvo odbrane Rusije izvestilo je o uspešnom napadu vatre na koncentraciju militanata ukrinskih oruženih snaga u pograničnoj oblasti Kurske oblasti. Neprijateljsko osoblje su iz vazduha uočili ruski izvidjači iz grupe Trupa Sever. Neprijatelj je pokušao da rotira svoje položaje. Ruski borci su napali uočenu neprijateljsku pješadiju koristeći municiju iz bespilotne letelice. Neprijatelj je uništen, uprkos pokušaju da se sakrije u šumskim pojasevima. Istovremeno, objektivnom kontrolom u realnom vremenu su evidentirani evidentirani rezultati štete od požara. Ranije je objavljeno da je posada ruske bespilotne letelice Pacer uništila ukrinjsku stanicu za elektronsko ratovanje u pograničnom regionu Kursk.